vanrednoj konferenciji za novinar u vladi Srbije i javnosti se obratio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić sa saopštenjem da podnosi ostavku na mestu ministra. Kako je naveo, ostavku je ponudio istog dana predsjedniku vlade Srbije, a svoju nameru saopštio i predsjedniku Srbije. Vesić je istakao da ministarstvo nema ni trunku odgovornosti za tragediju koja se dogodila u Novom Sadu, da je siguran da će to pokazati i istraga i da se prvi odazvao pozivu tužilaštva. Ostavku podnosi jer žele da pokaže da postoji moralna odgovornost, ali krivicu ne prihvata. Vesić je pozvao tužilaštvo da utvrdi ko je odgovoran. Srbiji preti godišnji izveštaj Evropske komisije za 2024. godinu. Šef delegacije Evropske unije u Republici Srbije, Manuel Žiofre, predao je predsjedniku Srbije dokument i naveo da je Srbija potvrdila kako je članstvo njen strateški cilj i da je sada više nego ikada pre odluku o članstvu i strateška odluka. Vučić je istakao da nema primjedbi na ono što se moglo vidjeti u izveštaju, ali da ima oblasti u kojima se očekuje napredak poput sudstva i obrazovanja. Predsjednički izbori u Sjedinjenim američkim državama održavaju se danas, a zvanični rezultati izborničkog glasanja bit će objavljeni 6. januara 2025. godine. Ovo su 60. predsjednički izbori po redoslijedu, a održavaće se zajedno sa izborima za sva mesta predsjedničkog doma i 33 mesta senata. Oba predsjednička kandidata i Kamala Harris i Donald Trump najavili su da bi borba protiv korupcije i pritiska iz inostranstva bila prioritet njihovih administracija kada je reč o Zapadnom Balkanu. U Glazgovu se održava 92. generalna skupština Interpola. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić tom prilikom sastao se sa ministrom pravde i javne bezbednosti Brazila Ricardom Lewandowskim i novim generalnim sekretarom Interpola Valdese Urquizom. Poseban akcenat tokom razgovora Dačić je posvetio daljim koracima za uspostavljanje regionalnog biroa Interpola u Beogradu koji bi doprinio efikasnijem radu nacionalnih centara biroa u regionu. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je novi javni poziv za raspodelu sredstava opština i gradovima i to u iznosu od oko 55,3 miliona dinara. Za navedena sredstva jedinice lokalne samouprave mogu da konkurišu do 21. novembra. Finansijska podrška može da se dobije za realizaciju novih, odnosno za završetak započetih infrastrukturalnih projekata na koji se finansiraju iz lokalnih budžeta. Pošta Srbije predstavila juče u Petitoj muzeju prigodnu poštansku marku povodom jubileja 70 godina diplomatskih odnosa Srbije i Indonezije. Na svečanosti je istaknuto da su diplomatski odnosi tadašnje Jugoslavije i Indonezije uspostavljeni 1954. godine u jeku globalne dekolonizacije. Rečeno je da su odnosi intenzivirani u okviru delovanja pokreta nesvrstanih, da bi poslednjih godina dobri bilateralni odnosi i politička saradnja bili potvrđeni nizom međudržavnih ugovora o ekonomskoj, prosvjetnoj, naučnoj i kulturnoj saradnji, kao i međudržavnim posjetama na najvišem nivou. Povodom 90 godina od ubistva kralja Aleksandra I. Karađorđevića i 100 godina od proglašenja Velike plane Varošicom, biblioteka Rade Domanović organizuje predavanje istoričara Aleksandra Marošića, dinastija koja nam je podarila grad Karađorđević i Rudničko-Takovski kraj, utice i prožimanje. Predavanje će biti održano večeras u 19 časova. Tokom dana pretežno sunčano sa umerenim istočnim i jugoistočnim vetrom i najvišom dnevnom temperaturom od 13 do 15 stepeni. Narednih dana zadržat će se hladna jutra, a tokom dana pretežno sunčano vrijeme sa temperaturom od 12 do 17 stepeni Celzijusovih.